je poslovna saradnja i mogućnosti investiranja u opštinu Pale, koja ulazi u priču o stvaranju poslovne zone na lokalitetu Famos, bile su glavne teme današnjeg sastanka rukovodstva ove opštine sa italijanskim ambasadorom u Bosni i Hercegovini. Ambasador koji je tokom posjete Palama obišao Cekovića kuću i druge lokacije, istakao je da su prije svega otvorene mogućnosti investiranja u drvni sektor, ali i u turizam. Sistem ekonomike i komercijalne... Naravno, postoji već tu jedan ekonomski sistem koji je poprilično razrađen, koji se još može poboljšati, a evo radimo i na tome da iskoristimo malo bolje u tom smislu i naredne ove omladinske olimpijske, zimske olimpijske igre. Ono što očekujemo od ovog sastanka da on urodi jednom posjetom privrednika iz Italije koji će pokušati da ponude svoje određene, da kažemo, usluge i da jednostavno tu saradnju nastavimo na privrednom planu.